O knjigama mladih istoričara Aranđelovčanima je govorio dr. Dragomir Bondžić, viši naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju. Pohvalio je najpre saradnju Aranđelovačkog muzeja i instituta i rad mladih istoričara i zainteresovanoj publici predstavio rad instituta od nastanka 1969. godine, naglašavajući da je značajnije istraživanje Drugog svjetskog rata počelo 90. godina nakon raspada Jugoslavije. Zbog opštih kretanja, zbog konfederalizacije države, slabljenja federacije i jačanja republika, 1977. godine došlo je do značajne, kao što rekao, promene. Institut dobija kao osnivača, umjesto Savezne skupštine i Saveznog izvršnog veća, dobija Republiku Srbiju. I tako je do danas, dakle, Institut za savremenu istoriju deluje kao jedna od ustanova, naučnih ustanova Republike Srbije. Ta promena, kao i kasnije promene koje su usledile sve do raspada socijalističke Jugoslavije, uticale su i na, da kažem, konfiguraciju instituta, kako na bavljenje teme kojima se institut bavio, tako i na strukturu istraživačku. Naime, za razliku od početnog perioda, kada je institut imao 60-ak istraživača, mnogo manji deo njih je bio u doktorskim i naučnim zvanjima. Vremenom se to promenilo tako što je ukupan broj istraživača opao, tako da je negde krajem 70. početkom 80. godina taj broj bio oko 30, a kasnije sve manje i manje, u jednom periodu oko 20 do 25, da bi se danas ustalio na negde između 25 i 30. S druge strane, dok je ukupan broj istraživača opao, struktura se poboljšala, većina istraživača i većina saradnika instituta je u doktorskim zvanjima i većina od njih je u višim naučnim zvanjima. Naravno, pored toga, vodi se računa i o naučnom podmlatku, tako da se periodično sastav instituta podmlađuje, primaju se novi kadrovi jednim ustaljenim sistemom u saradnji sa Katedrom za istoriju Jugoslavije, u saradnji sa ministarstvom, tako da se trudi institut da sveža krv stalno dotiče u institut, kako bi se održao tempo rada, koji je u institutu od početka bio prilično ubrzan i prilično jak. To pokazuju rezultati, pre svega monografije koji su saradnici instituta objavili, to je više stotina naslova, zatim zbornici radova i zbornici dokumenta koje saradnici instituta priređuju, a na prvom mestu se treba sigurno pomenuti časopis Instituta za savremenu istoriju, Istorija 20. veka, koji izlazi od 1983. godine, dva puta godišnje, i koji u stvari radi sve, u kome se radi sve ono što rade saradnici Instituta za savremenu istoriju. Na neki način taj časopis je ogledalo instituta, on je i osnovan te 1983. godine, da bi postao jedno mesto, jedan časopis, jedno glasilo u kome bi saradnici instituta objavljivali ono čime se bave. Dakle, teme časopisa Istorije 20. veka su ove o kojima sam govorio, počeo od 1918. godine, dakle od osnivanja Jugoslovenske države, naravno od uslova koji su do tog osnivanja doveli tokom i pre Prvog svjetskog rata, zatim život i delovanje Kraljevine Jugoslavije, Drugi svjetski rat koji je vremenom dobio sve značajniju i značajniju ulogu u delovanju instituta, zato su posebno značajne 90. godine posle sloma Jugoslovenske države, kada se i ideološke neke stege i ideološke natruhe koje su postojale u istraživanju Drugog svjetskog rata kidaju i od jednostavnog i jednosmernog istraživanja isključivo partizanskog pokreta i isključivo komunističke partije Jugoslavije prelazi se na jedno složenije izučavanje i istraživanje Drugog svjetskog rata, na izučavanje pre svega Ravnogorskog pokreta, zatim i drugih sukobljenih strana u građanskom i u svjetskom ratu, a vremenom se šire teme, tako da se dolazi do tema kao što su društvena istorija, svakodnevni život u Drugom svjetskom ratu i tako dalje. Sve više i više se pažnje posvećuje vremenu posle Drugog svjetskog rata, dakle periodu socijalističke Jugoslavije, gde se takođe
skida ta neka ideološka skrama koja je postojala do 90-ih godina, jednostavno ona u tom trenutku nestaje i te istraživanje posleratne istorije postaje ne samo šire, već i kompleksnije, dakle istražuje se mnogo dublje, istražuju se različite teme, različite tematike, uključiv tu i kulturu, prosvetu, svakodnevni život i tako dalje, i sve to, kao što rekoh, bez ideoloških stega. Vremenom se sve više i više širi i u istraživanjima instituta i u tematici časopisa o kojem se trenutno govorim, tako da nestajanjem ove, praktično nestaje ova istorijska distanca i u novije vreme institut i časopis sve veću pažnju posvećuju 90-im godinama, dakle slomu Jugoslavije, ratovima koji su doveli do raspada države, nestanka te države, sve do 99. godine, dakle do kraja 20. veka i bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, koje na neki način i istorijski završilo taj hronološki period 20. veka. I u delovanju instituta i u delovanju časopisa tim 90. godinama se u novije vreme sve veća i veća pažnja posvećuje, na to se na neki način gleda kao na jednu od ključnih tema istorije Jugoslavije u 20. veku. Uskoro će biti i neki tematski brojevi časopisa posvećeni tome, a niz saradnika instituta već objavljuje monografije, pre svega zbornike građe o tom periodu. Vrlo važan segment delovanja Instituta za savremenu istoriju, i tu dolazimo u direktnu vezu sa našim večerašnjim druženjem, jeste saradnja. S jedne strane, tu je međunarodna saradnja, dakle, institut uspostavlja saradnju sa brojnim ustanovama, pre svega naučnim ustanovama, a isto tako i kulturnim, sa stranim zemljama, počeo od Sjedinjenih Američkih Država pa sve do okruženja, zemalja okruženja, kao što su Hrvatska, Makedonija, Bosna i Hercegovina. Ali takođe vrlo važan segment te saradnje jeste saradnja instituta sa ustanovama naučnim i kulturnim unutar Republike Srbije, i jedan od vidova te saradnje jeste i saradnja sa Narodnim muzejem u Aranđelovcu. Mi smo kao predstavnici instituta ovde već treći put za 3-4 godine. To su bili različiti vidovi saradnje, kao što su promocije različitih izdanja, zatim sa nekim ustanovima imamo i organizovanje naučnih skupova, zatim tu su promocije i donacije naših izdanja, to smo već imali u Aranđelovcu, kao i u nizu drugih gradova, da ne pominjem, dakle, radi se o desetinama gradova u celoj Srbiji.